Poštovani gledaoci, narednih pola sata pratite Federaciju danas. Izdvajamo. U Jablanici klanjana kolektivna dženaza namaz za 19 poginulih u poplavama i klizištima na području naselja Zlate i Donja Jablanica. Ukop poginulih obavljen na mjesnim mezarjima Donja Jablanica, Djevor i Zlate. Dragan Čović za 29. oktobar zakazao nastavak prekinute sjednice Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Želimir Nešković povukao svoj prijedlog zakona o Ustavnom sudu BiH. Budžetska davanja u kantonu Sarajevo neće doći u pitanje, iako ukupna zaduženost iznosi 540 miliona maraka. Obilježen Međunarodni dan Bijelog štapa. Hiljade ljudi klanjalo je u Jablanici dženazu poginulima u poplavama i klizištima u naseljima Donja Jablanica i Zlate. Teško je opisati svu tugu i bol članova porodica za svojim najmilijim. Fatima, naša ekipa je na terenu od jutros. Šta ste zabilježili? Učenjem Kur'ana i klanjanjem dženaza namaz sahranjeno je 19 osoba žrtava poplava ovdje u Jablanici. Komšije, rođaci, sugrađani i građani iz cijele Bosne i Hercegovine na hiljade okupilo se danas ovdje u Jablanici kako bi izrazili saučešće i bar malo podijelili tugu sa komšijama i prije svega rodbinom. U gradskom haremu Jasin održana je dženaza namaz u 14 sati, a predvodio ju je Reis Ulema Husein Efendija Kavazović. Dvije kuće i devetero familije poginulo. Kako se vi danas osjećali? Kako ste podijeli? Teško, teško. Ja i nekako, ali nevjesta, to je... Ne svaća još stvari šta se desilo. Ali kad sam saznao da je dječak živ, opet dadne Allah snagu. Njegovi su stradala porodica. Ma čita, komplet ostali ja, tetka. Ima tetku, ima dedu i nenu i to je to. Sreća pa smo i mi živjeli, tetka mu je tu udata. U Jablanicu tako je preživjela, mi smo gore na Slatini jedno mjesto. Tako. Nas nije potrefilo ništa, ali to što se tiče dječaka, stabilan je. Ima dosta rana vanjski, nadamo se da će, mislim, svaki dan je sve bolje i bolje. Inače, magistralni put M17 od Mostara ka Sarajevu bio je danas otvoren do 17 časova, upravo kako bi svi građani, oni koji žele da prisustvuju dženazi, mogli da neometano dođu. Tu je bio veliki broj policijskih službenika, naravno i volontera. Volonteri također iz cijele Bosne i Hercegovine, ne samo danas, već i prethodnih dana, radili su na raščišćavanju terena i pronalasku nestalih osoba, ali i dobavljanju najpotrebnijih namirnica. Također tu su bili i brojni predstavnici, kako političke elite, naravno i vjerski predstavnici. Svi oni su imali jedinstvenu, mogu slobodno reći, poruku, a to jeste da ovakav neki vid tragedije zapravo samo pokazuje koliko smo ujedinjeni i koliko je bitno da komšije zapravo brinu jedni o drugima. Okupili smo se da ispratimo našu braću i sestre na bolji svijet, na hiret. Iako je tuga u našim srcima velika, duboka i snamajuća. Ali isto tako svjesni smo da dragi Bog odlučuje u našim životima. Mi smo smrtni ljudi. Razlikujemo se po tome samo što na različite načine odlazimo sa ovoga svijeta. Danas ispraćamo ovih 19 šehida. Doživjeli smo evo zajedno s cijelom našom Jablanicom i cijelom BiH i regionom veliku tugu, veliku žalost, veliku tragediju. Evo upravo sada sam prisustvovao kao svećenik u ime župe Jablanica ovdje na dženazi zajedno sa kolegama, s ubraćom svećenicima. Vidjeli ste veliki broj svijeta, veliki broj naroda sa svih strana. Svi smo ujedinjeni u molitvi. U molitvi da dragi Bog dane vječni pokoj. Ovim usudom ili iskušenjem od strane ne znam više nija čega, ne smijem da se usudim da kažem, ali mislim da bi trebali nastaviti. Dakle, ujedinjeni ovako kao što je bilo. Mi smo danas ovdje u ime našeg mitropolita Dimitrija Zahodsko-Hercegovačkog da izrazimo saučešće zaista i da pružimo, da kažem, na neki način podršku porodicama. Svi koji se žele vratiti, svi će biti zbrinuti,
svi kojima treba pomoć će dobiti pomoć. Sve ove rane su još uvijek otvorene, nisu nezarasle, još uvijek su otvorene. Niko neće ostati bez pomoći i niko neće ostati nezbrinut. Inače, što se tiče ovih poplava u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, pored Jablanice, također mnogo je stradao Konjic, tačnije Buturović polje. Tu je za sada pronađene su četiri osobe. Još uvijek se traga za jednom osobom. Ne smijemo ni zaboraviti ni Fojnicu i tu su također stradale tri osobe u ogromnim poplavama. Fatima, hvala. Iz Jablanice za emisiju Fatima Memić. U državnom parlamentu promjene. Nakon 8 mjeseci blokade Doma naroda Bosne i Hercegovine, prekinuta sjednica još u martu biće nastavljena 29. oktobra. Objavio je to predsjedavajući doma Dragan Čović na tradicionalnoj kafi s novinarima. Odluci je prethodio dogovor s delegatima iz kluba Bošnjaka, tačnije obećanje HDZ-a BiH da će glasati protiv SDS-ovog prijedloga zakona o Ustavnom sudu BiH, koji je i bio povod blokade, jer je klub Bošnjaka po svaku cijenu želio spriječiti usvajanje neustavnog zakona. U međuvremenu, nakon dogovora, Želimir Nešković odlučio je povući sporni zakon iz parlamentarne procedure. Blokada Doma naroda Bosne i Hercegovine konačno je okončana. Nakon dugog zastoja u ovom domu i bitke za Ustavni sud BiH između kluba Bošnjaka i SDS-a, ipak dogovor. Pet delegata iz kluba Bošnjaka vraća se na redovne sjednice, jer od HDZ-a BiH imaju garanciju da za SDS-ov prijedlog zakona o Ustavnom sudu BiH neće glasati. Što se tiče izjašnjavanja, on će biti potpuno identično kako je bilo prije 7 mjeseci, kako je zamišljeno prije 7 mjeseci. Vrlo jasno je kazao da predstavnici HDZ-a okupljeni u klubu Hrvatskog naroda neće podržati ovaj prijedlog zakona o Ustavnom sudu i da ćemo oboriti hitni postupak i na taj način onemogućiti raspravu. Još prije 7 mjeseci odluka je bila jasna i javno pred svim delegatima obrazložena, no nije bilo povjerenja u klubu Bošnjaka zbog sumnje da bi HDZ BiH zajedno s SNSD-om mogao izglasati zakon, nisu željeli riskirati. Mi bi podržali žurni postupak i kad bi se glasovalo o zakonu, mi bi bili protiv zakona, automatski to bi bio oboren zakon. Dok je Čović s klubom Bošnjaka pregovarao, stigla je druga potpuna garancija da zakon o Ustavnom sudu BiH neće proći Dom naroda, iako od prošle godine nijednu sjednicu nije propustio da zatraži razmatranje zakona, predlagač je ipak odustao. Ja ću danas povući svoj prijedlog zakona o Ustavnom sudu BiH. Ne želim više da budem preduslov bilo kome. Dakle, ni predstavnicima koji dolaze iz Federacije BiH, niti predstavnicima danas i prethodnih mjeseci u Domu naroda koji dolaze iz Bošnjačkog kluba, da oni nastave da opstruišu. Blokada je dugo trajala. Dom je od marta do oktobra održao tek 2 hitne sjednice. Jednu da bi usvojio budžet državnih institucija, a drugu zbog ratifikacije nekoliko sporazuma iz berlinskog procesa, te nekoliko imenovanja. Reformskih zakona i konkretnih odluka nije bilo. Istina, ne zbog blokade, već zbog činjenice da u ovom periodu Vijeće ministara nije utvrdilo ni jedan zakon, pa ni one koji su uslov za otvaranje pregovora s Evropskom unijom. Pred državnom koalicijom mnogo je posla i neizvršenih obaveza. Prvi korak je zajednički sastanak nakon duže pauze, a na stolu će biti i stari prioriteti. Ja ću nastojati da jedno od pitanja bude izborni zakon svakako, jer to je sad vrijeme. Ako ikad vrijeme sad i nećemo opet govoriti, znate, ne može to brzo. To smo govorili prije 4 godine. Neometan rad Doma naroda Bosne i Hercegovine čini se ponovo siguran. Sada nedostaju zakoni i novi zamah ka Evropskoj uniji, jer je previše vremena potrošeno na odugovlačenje i političko nadmudrivanje bez rezultata. Izjava visokog predstavnika Kristijana Šmita, u kojoj je u istu rečenicu i isti kontekst stavio osuđenog ratnog zločinca Ratka Mladića i prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine Aliju Izetbegovića, izazvala je niz reakcija. Oštre i usaglašene u osudi izrečenog. Upit OHR-u upućen, no za sada bez odgovora iz Ureda visokog predstavnika. Domaći političari, zvaničnici, ali i javnost razočarani spornom izjavom visokog predstavnika. Poruka jasna. Nedopustivo je ova dva imena izjednačavati u bilo kojem kontekstu. Veoma opasna, tendenciozna izjava i pokušaj
relativizacije svega onoga što smo mi radili tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Nije pitanje samo Alije Izetbegovića, ovo je pitanje svih nas koji smo se borili. Bruka i sramota pozicije visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Skandalozna izjava koja ne mislim da je nesmotrena. Otkud sad napade na visokog predstavnika? Što nisu bili prije 5 godina, prije 10 godina i tako dalje? Jer je udovoljavao jednoj politici, želje, bez obzira koja je to politika. Zašto ne odgovara sad, a juče je odgovarao, pa ćemo ga reći. A to je moj stav bio službeni, ja mislim 10 puta, da visoki predstavnik treba davno otići. Nikada nećemo dozvoliti da se naša časna borba i odbrana od agresije izjednači sa onima koji su nas napadali, ubijali žene i djecu, palili kuće, hapsili civile i raseljavali. Nećemo dozvoliti da našeg vrhovnog komandanta armije Republike Bosne i Hercegovine i prvog predsjednika Bosne i Hercegovine, Rahmetli Aliju Izetbegovića, izjednači sa ratnim zločincima. Presuđeni ratni zločinac i predsjednik Bosne i Hercegovine koji nije ni optužen, njihovo stavljanje u istu ravan je neodgovorno i uvredljivo. Zločin i odbrana zemlje nikada neće biti isto. U mjestu Kravica, na kojem je prema presudi Haškog suda ubijeno 1313 mještana bošnjačke nacionalnosti, uništen je znak sa imenom naselja, ispisan latinicom. Zastupnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio je izmjene zakona koje predviđaju novčane kazne za ovu vrstu krivičnog djela u iznosu od 400 do 1000 maraka. Incident sa nacionalističkom porukom zabilježen je i sinoć nakon utakmice između Bosne i Hercegovine i Mađarske, kada je došlo do skandiranja navijača reprezentacije Mađarske uz povike "Ubij Srbina", kojem se pridružio i dio navijača naše zemlje. Osman Mehanović, koji je u ljeto prošle godine uz nacionalističke psovke i uvrede od 3 maloljetnika srpske nacionalnosti u centru Bratunca napadnut i pretučen, danas je saslušan u svojstvu osumnjičenog za krivično djelo tjelesna povreda. Umjesto procesuiranja napadača, Mehanović je saslušan na okolnosti događaja kada je napadnut i u najavi je i istraga protiv njega kao napadača na maloljetnika, što je presedan, rekao je za federalnu televiziju Mehanovićev advokat Mustafa Alić. Kada je u pitanju postupak protiv maloljetnika napadača, on se vodi u Općinskom sudu Srebrenica. U proteklih nekoliko godina evidentirano je više od 30 napada na Bošnjake u povratničkim mjestima. Postizborne kombinatorike u pojedinim lokalnim zajednicama i dalje u fokusu. Partije i pojedinci već se utrkuju da i prije zvanične dodjele mandata iskalkulišu mogu li biti dio vlasti i s kim će ući u koaliciju. U Banja Luci pak, najveća stranka je sama odlučila otići u opoziciju. Pomalo neočekivano, ali SNSD je odlučio da ne želi biti dio vlasti u Banja Luci. Iako imaju 11 mandata, odnosno više od 1/3, odgovornost za naredni period i formiranje vlasti prebacuju na gradonačelnika Draška Stanivukovića. Želimo da napravi što je prije moguće tu skupštinsku većinu i da ponese cjelokupnu odgovornost za stanje u grad. Mi ne možemo da obezbedimo većinu. Bar u ovom trenutku, onog trenutka kad budemo imali mogućnost da obezbedimo većinu, mi ćemo to obavijesti javnosti i odlučiti da li hoćemo ili nećemo. Kako kaže Dodik, jasno je razumio poruke gradonačelnika s kim želi ili ne želi da formira vlast u Banja Luci. Pred gradonačelnikom težak zadatak, kako da dođe do 16 odbornika s obzirom na to da u ovom trenutku ima samo 8. Kažem da nam je prioritet da radimo dalje skupštinsku većinu bez SNSD-a. Jedan dio ne smije zbog čvrstih koalicijonih odnosa na nivou Republike Srpske. Da se ne lažemo, neće to ići jednostavno, ali moje je da pokušam. Moj prioritet je da Banja Luka se razvija, da realizujemo projekte. No, da li je moguće napraviti većinu u ovakvom ambijentu? Analitičari kažu da je riječ o veoma teškom matematičkom zadatku, a koji bi mogao da se riješi kroz rješavanje interesa pojedinaca koji računaju na mandate. Uzevši u obzir dosadašnju praksu kupovine odbornika ili poslanika na entitetskom nivou, ili neki drugi način, ili uslovljavanja, ili obećanja, ili kako god. Čisto sumnjam da neće biti takvih situacija sada, pa da se bar približi matematika uslovno rečeno i da se dođe do nekog broja, bar približne većine. Ipak u SNSD-u su računali na moguću izdaju sopstvenim redovima, pa su uprkos protivljenju pojedinaca donijeli još jednu odluku koja je odmah naišla na reakcije. Sve jedan kandidat na listi SNSD u grad Banja Luci potpisati zvanično napisanu izjavu o stavci na to mjesto, da će ova struktura gradskog odbora, odnosno mi rukovodioci, izabrati
11 kandidata koji ćemo poslati u Skupštinu. To meni više pokazuje šta je to demokratija u Bosni i Hercegovini. Sve te stranke u svom nazivu imaju demokratske, a vidimo da su one autoritarne, a najmanje demokratske. Ako jedan čovjek može odlučivati o svemu, onda ne može imati demokratsku državu, jer se tako vlada i na nivou države, ne samo u okviru stranke. Šehić napominje da prema izbornom zakonu mandat pripada izabranom zvaničniku, a ne stranci, te da se on može odreći tog mandata, ali tek nakon što CIK utvrdi rezultate izbora. Ukupna zaduženost kantona Sarajevo iznosi 540 miliona maraka, a samo prošle godine deficit u budžetu iznosio je 80 miliona maraka. Budžetska davanja ipak ne bi trebala doći u pitanje. Plate za sada isplaćuju redovno kao i socijalna davanja. Poručili su ovo premijer kantona Sarajevo Nihad Uk i ministar financija Afan Kalamujić. Iz opozicije upućene brojne zamjerke i kritike na rad vlasti. Poručuju, budžet nije planiran racionalno. Krivicu za deficit u kantonalnom budžetu premijer Uk i ministar financija Kalamujić uputili su na jednu adresu, federalni parlament, tačnije zastupnike koji su inicirali i glasali za izmjenu zakona o pripadnosti javnih prihoda, među kojima su bili zastupnici iz njihovih stranaka. Bila je opcija da se smanji porodiljske naknade, bila je opcija da se plate u kantonu Sarajevo ne uvećavaju, bila je opcija da se subvencije za vrtiće isto tako smanji. Mi nismo to dozvolili, mi smo nastavili da kreiramo budžet onako kako smo započeli, hrabro i odgovorno. Nažalost, 97 miliona konvertibilnih maraka za 2023. je ponder nama uzeo, dakle, kantonu Sarajevo i građanima kantona Sarajevo. Pred skupštinskim zastupnicima, koji inače u kantonu Sarajevu nisu zasjedali gotovo 4 mjeseca, uskoro bi se mogao naći i prijedlog novog modela raspodjele prihoda u federaciji, najavio je ovo ministar Kalamujić. Građanima poručuje da se ne brinu i da će vlada ispoštovati preuzete obaveze, no prije svega ići će rebalans budžeta. A hoće li u njemu biti dovoljno novca za sve? Kroz rebalans ćemo probati da dio prihoda na neki način nadoknadimo, odnosno da stvari koje nisu možda toliko esencijalne za svakodnevni život građana na neki način ublažimo. Iz opozicionog DF-a najavljuju da neće podržati rebalans budžeta. Smatraju da bi time učestvovali u spašavanju vlade koja, kako podsjećaju, prilikom kreiranja budžeta za 2024. godinu nije prihvatila ni jedan amandman ove stranke. Ponder u svakom slučaju jeste jedan od krivaca, ali to je nešto za što je vlada kantona Sarajevo znala kada je pripremala i prethodni budžet i ovaj budžet 24. godinu. Vidjet ćemo kakva će biti njegova sama izvršenja. I moram reći da je zaista poražavajuće da Skupština kantona Sarajevo, mi zastupnici, naročito mi koji dolazimo, koji ne pripadamo vlast, tačnije opozicija smo, da se o ovim stvarima informišemo iz medija. Kritiku na rad vlasti uputili su iz kantonalnog odbora Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Poručuju da bi vlada kupila socijalni mir, mora se odreći drugih stvari, a to su investicije. Jednostavno, oni ne razumiju samo jednu stvar. Znači, budžet nije gomila novca koju vama neko da pa je vi trošite. Vi morate ostvariti određene prihode da bi imali određene rashode. A vi ovdje više trošite nego što imate i što u prilivu dobiva budžet. Podsjetimo, Ponder 2 ukinut je 2022. godine, a to u praksi znači da je kanton Sarajevo lani ostao bez 97 miliona, ove godine bez 115, a sljedeće ostaje bez 130 miliona maraka javnih prihoda. Osumnjičeni Nijaz Salamović, direktor kantonalnog javnog komunalnog preduzeća Rad Sarajevo i Reuf Sulejmanović, bivši predsjednik nadzornog odbora te kompanije, predati su u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Biće zadržani 24 sata i u tom zakonskom roku postupajuća tužiteljica odlučit će o daljnjim mjerama. Podsjećamo, tužilaštvo kantona Sarajevo Salamovića sumnjiči da je, između ostalog, fingirao radni staž te radno iskustvo na rukovodećim poslovima. U Sarajevu jutros nove dojave o postavljenim bombama u školama. U nekoliko škola je izvršena evakuacija, a u toku je i kontradiverzioni pregled. Timovi kantonalnog MUP-a, FUP-a i OSE od sinoć aktivno rade na ovom slučaju. Sinoć je uhapšen maloljetnik učenik Sarajevske srednje škole za kojeg postoji osnov sumnje da je više od 40 puta lažno dojavio postojanje eksplozivne naprave mahom u srednjim školama na području kantona Sarajevo, ali i van kantona. Prethodno je FUP identificirao
identifikovao dvije osobe koje se dovode u vezu sa ovim dojavama. Mersiha Novalić, glasnogovornica MUP-a kantona Sarajevo, izjavila je da je moguće da će krivično odgovarati i postupaće se s njima u skladu sa zakonom o zaštiti i postupanju maloljetnika u krivičnom postupku. Već nekoliko dana svakodnevna pojava u Tuzli su dojave o postavljenim bombama u srednjim školama, nakon čega na teren izlaze brojne službe da bi utvrdile istinitost dojave i osigurale učenike. Jedan izlazak na teren košta nekoliko hiljada maraka zbog kompleksnosti procesa, a u svim prethodnim slučajevima utvrđeno je da su počinioci maloljetne osobe. Posljednjih nekoliko dana u Tuzli su svakodnevna pojava dojave o eksplozivnim napravama postavljenim u srednjim školama. Na teren izlaze pripadnici MUP-a, specijalnih službi, vatrogasaca, službe hitne medicinske pomoći, dodatne službe ukoliko su potrebne, kao i pas obučen za traženje eksplozivnih naprava, a jedan ovakav izlazak košta nekoliko hiljada maraka. U konačnici kontradiverzioni pregledi u svim ovim objektima su se ispostavili, su pokazali dakle, da se radi o lažnim dojavama. Međutim, tu se kriminalistička istraga ne obustavlja, naprotiv, ona se nastavlja uz angažman Jastencu i drugih policijskih službenika iz drugih policijskih agencija. Samo u prošloj školskoj godini bilo je 16 lažnih dojava, a otkriveno je da su svi počinioci bile maloljetne osobe, odnosno učenici. Kako navode iz jedne od škola, ovo značajno utječe na učenike, roditelje, kao i na sam nastavni proces. Učenici u određenim situacijama pokazuju strah, pokazuju nervozu, pokazuju i dezorijentiranost jer im se iznenadnim izlaskom iz škole i smještanjem na neke druge lokacije naruši redoslijed, planirani redoslijed aktivnosti. Iz MUP-a navode da su svi počinioci bili adekvatno kažnjeni od suda, bez obzira na to što su maloljetnici, ali ponovo apeluju na roditelje da redovno razgovaraju sa djecom. Djeca, maloljetnici, posebno stariji maloljetnici će biti odgovorni, odgovarat će za svoje postupke. U suprotnom, odgovornost se proteže na njihovog roditelja. Građani su zabrinuti i upozoravaju na posljedice. Svaka taj dojava je, znaš, da li to lažna ili uglavnom ti imaš strah, svako ima strah. Bojimo se svega toga, normalno sva za djecu se bojimo. Mislim, ma, to je jednostavno odraz stanja u društvu. Upitno je da li su kazne za ovakva djela preblage ili se nove generacije ne plaše sankcija, pa maloljetnici nastavljaju remetiti kompletan školski proces i svojim postupcima trošiti i velike svote novca iz budžeta potrebne za izlazak specijalaca na teren. Nasilje u porodici postaje ozbiljan društveni problem koji ostavlja nesagledive posljedice kako na žrtvu nasilja, tako i na ostale članove porodice. Prošlosedmični snimak na društvenim mrežama koji prikazuje brutalno premlaćivanje žene od njenog supruga dodatno je uznemirio BH javnost. U Tuzlanskom kantonu postoji akcioni plan za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici, no kada se sagleda broj počinjenih femicida i broj prijava nasilja u porodici, stječe se dojam da se navedeni akcioni plan ne provodi u onoj mjeri kako bi trebao. Nasilje nikad ne završi na jednom šamaru i često se razvije u brutalne udarce. Nasilje nad ženama i femicid, nažalost, postali su sve češća pojava u BH društvu, a žene postaju broj i dio crne statistike. Mi imamo u zadnjih 7 godina imamo oko 60 takvih slučajeva ubistava, pokušaja ubistava, ali svakom tom slučaju prethodio niz prijava nasilja u porodici. Kod nekih manjih pod navodnike oblika nasilja u porodici počinioci ne dobijaju adekvatne kazne kojima zakon omogućava, nego se na neki način uslovne presude donose. I u tim slučajevima mi nakon 10-15 godina imamo kulminaciju nasilja. Prema informacijama koje mi imamo, znači ova suradnja na terenu, na lokalnom nivou nije adekvatna. Protokoli su doneseni, istina je, u svim lokalnim zajednicama 2009. godine, međutim evidentno je da ta tijela koja možda i formalno jesu, koja postoje, međutim njihova koordinacija i njihova suradnja nije efikasna, nije učinkovita. Žrtve nasilja često su bez podrške porodice ili bližih srodnika kod kojih bi mogle pronaći utočište. No kada žrtva odluči prijaviti nasilnika, ima mogućnost da bude smještena u sigurnu kuću. Trenutno u sigurnoj kući u Tuzli boravi 21 osoba. To je, da kažemo, jedan veći broj u odnosu kako inače bude, budući da smo imali veći broj prijava, odnosno zahtjeva za smještaj sa područja Tuzlanskog kantona. Što se tiče
boravka, odnosno dužine boravka, Zakon o zaštiti od nasilja u porodici je predvidio mogućnost da se u sigurnoj kući može boraviti do 6 mjeseci. Zbog loše materijalne situacije ili izostanka podrške porodice, a nakon što prođe 6 mjeseci, žrtva neretko biva prinuđena da se vrati nasilniku. Kako sigurna kuća nije rješenje za suzbijanje nasilja u porodici, sredinom ove godine ponovo je usvojen 2-godišnji akcioni plan za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici. Da, kada smo imali niz aktivnosti u okviru multisektorske saradnje institucija sistema sigurnosti, svih sistema sa nevladinim sektorom, onda je u 23. porastao broj prijava krivičnih djela za preko 50% i broj izrečenih mjera. Znači, ne može se desiti da neko vrši nasilje u porodici i kad supruga iz neke svoje nužde ili iz teškog stanja povuče prijavu da se sve na tome završi. Znači, država mora kazniti počinioca. Prema statističkim podacima Gender centra Vlade Federacije, sve aktivnosti koje se provode imaju određeni efekat, pa je broj izrečenih mjera za počinioce nasilja povećan u odnosu na ranije godine. 2008. godine na 1500 prijava nasilja bilo je izrečeno svega 12 zaštitnih mjera, a trenutno 1000. Danas se obilježava Međunarodni dan bijelog štapa, a cilj je podići svijest u društvu o potrebama slijepih i slabovidnih osoba. Prilika je ovo i da ukažu na probleme sa kojima se suočavaju, a najveći su arhitektonske barijere, nezaposlenost i nedostatak pomagala koja im pomažu prilikom kretanja. Brojni su problemi sa kojima se suočavaju slijepe i slabovide osobe u BiH. Uprkos tome, volja, upornost i entuzijazam im ne nedostaju. Pozitivan primjer je Banjalučanin Saša Grbić. Zaposlen je u Centru za podršku studentima sa invaliditetom na Univerzitetu u Banjaluci. Uprkos svakodnevnim izazovima, samostalno se kreće uz pomoć bijelog štapa. I modernih, savremenih tehnologija koje se ogledaju u GPS aplikacijama rađenim namjenski za slijepa lica, ali opet bijeli štap je nezamjenjivo, znači, sredstvo. Bijeli štap je bukvalno naša produžena ruka. Nezaposlenost je također jedan od najvećih problema ovih osoba i većina njih je na rubu siromaštva. Mnogo toga je potrebno preduzeti da bi im se poboljšao kvalitet života. I nadam se da će u budućem periodu doći do poboljšanja položaja slijepih i slabovidih lica. Kako rješavanje egzistencijalnih pitanja, tako rješavanju zapošljavanja, rekao sam, školovanja, a svakako i rješavanje ovih socijalnih davanja. Ono što bi trebalo, znači, u našem gradu da se postave zvučni semafori, naravno da ima više ovih staza, vodilja, ali da se radi, znači, kvalitetno, znači da one budu upotrebljive. Mnoge ove staze koje su sada po gradu nisu dobre, jer je grube su, vrlo se teško po njima kretati sa bijelim štapom. Povodom Međunarodnog dana bijelog štapa, 3 člana organizacije slijepih i slabovidih u Banja Luci dobila su govorne toplomjere i Brajev sat. U Banja Luci je prema podacima ove organizacije oko 240 osoba sa oštećenim vidom. U BiH ih je više od 5000. Nakon potpisanog ugovora sa izvođačem radova, u Derventi će do kraja građevinske sezone u sanaciju i izgradnju putne mreže biti investirano 1,6 miliona maraka. U ovoj godini u kapitalne projekte u gradu Derventa investirano je ukupno 13,5 miliona maraka, uključujući i sanaciju osnovne škole Nikola Tesla, u što je Vlada Republike Srpske investirala 5,2 miliona maraka. Sa ovim ugovorima samo u ovoj godini u sanaciju i izgradnju puteva, rekonstrukciju kultne zgrade osnovne škole Nikola Tesla i druge infrastrukturne projekte na području grada Derventa ukupno će biti uloženo preko 13 miliona maraka. To je 8 miliona vlastitih sredstava u ovoj godini. U sanaciju 26 lokalnih puteva iz gradskog budžeta do kraja godine će se investirati pola miliona maraka. Ukupna cifra u gradskim ulicama je 950 hiljada.
Manje cifre su posebni materijal, to je 50.000 i rekonstrukcija lokalnih puteva 86.000. To je ukupno 1.586.000. Ukoliko vremenski uslovi dozvoli da mi ćemo ispoštovati ugovoreno, uz poštovanje najviših standarda u pogledu kvaliteta i bezbjednosti, uz minimalne smetnje za građane. Ugovori sa izvođačem radova su potpisani, a rok završetka radova je 120 dana. Mnoge opštine u našoj zemlji imaju svoj brend. U Glamoču je to krompir, koji ovih dana intenzivno vade. Da bi njegova proizvodnja bila unapređena, a što bi u konačnici imalo brojne dobrobiti za lokalnu zajednicu, udruga Glamočki krompir je pokrenula i okončala proces zaštite geografskog porijekla. Dobrobit je to i za kupce, budući da je smanjen rizik od kupovine onog koji nakupci lažno predstavljaju kao glamočki. Premda vremenski uvjeti nisu bili pogodni za uzgoj najvažnije glamočke povrtnice, nekoliko zadnjih kiša pomoglo je da i prinos, a i kvaliteta krumpira budu dobri. 30 tona po hektaru prinos. Da li negdje će biti možda veći, negdje manji i malo, ali mislim ono prosjek, to je dobar prinos. Krumpir je zdrav 100%. Krupnoća isto, vidio sam i kod ljudi na terenu da je to stvarno onaj lijep krumpir, prodajan. Glamočki krumpir odhranio je i još uvijek hrani veliki broj obitelji. Nedavno je dobio i zaštitu zemljopisnog podrijetla, od čega korist imaju i kupci i proizvođači. Već smo vozili krompir i transportovali ga i mogu vam reći da su ljudi oduševljeni kad vide etiketu, da je to stvarno glamočki, da kupuju glamočki krompir, da nisu prevareni, da je to ono što plate. Rješenjem same etikete putem QR koda, hologramske trake i raznih oznaka omogućili da svaki kupac može jednostavnim skeniranjem etikete sa vreće da dođe do podataka o vrsti krompira, imenu proizvođača, zasijanim površinama. A da bi dobio oznaku zaštićenog zemljopisnog podrijetla, valjalo je prikupiti cijeli niz dokaza. Među ostalim i da se kontinuirano proizvodi dulji vremenski period, zašto se pobrinuo Arhiv Bosne i Hercegovine. Stoljećima se na ovim prostorima zaista ova kultura poljoprivredna proizvodi, njeguje i bila bi šteta da je nisu zaštitili na način kako to jesu. Od daljnjih zloupotreba ja sam gotovo sigurna da će to i u financijskom smislu pomoći proizvođačima. Ove godine pod krumpirom je 400 hektara. Na njivama na tisuće vreća, a ruku koje skupljaju plodove zemlje sve manje. Dnevnice idu i do 100 maraka, 80 maraka, 100 maraka i da nije ljudi šipova, ja ne znam šta bi mi. Što se tiče glamoča, to je veoma, veoma mali broj. No zato su popisi korisnika pučke kuhinje i socijalne pomoći poprilično dugački, a među njima ima i onih koji bi mogli obavljati sezonske poslove. Pred kraj današnjeg izdanja emisije saznajmo o kakve su vremenske prilike pred nama narednih dana. Danas je preovladavalo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Sutra u Bosni umjereno do pretežno oblačno, u Hercegovini sunčano uz umjeren porast na oblake tokom dana. Jutarnja temperatura od 8 do 16, najviša dnevna od 16 do 27 stepeni. U naredna tri dana promjenjivo vrijeme. U srijedu u Bosni umjereno do pretežno oblačno, u Hercegovini sunčano uz umjeren porast na oblake tokom dana. Temperatura između 8 i 27 stepeni. U četvrtak pretežno oblačno, povremeno je moguća slaba kiša, temperatura između 9 i 22 stepena. U petak umjereno do pretežno oblačno uz postepeno razvedravanje tokom dana, temperatura između 8 i 25 stepeni. Biometeorološka prognoza je povoljna. Stigli smo do kraja emisije. Cijenimo vaše povjerenje i hvala vam što ste bili s nama. Lijep pozdrav od ekipe Federacija Danas.